Pre svega da poželim našoj dragoj predsjednici i svim članovima ove stranke, sadašnjim i budućim, dosta sreće, zdravlja, ljubavi, soge, mira i novca u privatnom životu, a kao vodećoj, najboljoj i najjačoj stranci želim uspešno vođenje ove opštine, dosta investicija u Brusu, dosta kulturnih manifestacija i dosta sportskih takmičenja na kojima ćemo ostvariti pobede. Srećan Božić, Hristos se rodi! Nevena Čikarić je položajnik Srpske napredne stranke. Nevena je naš ponos, jedna od najboljih sportiskinja opštine Brus, naša džudiskinja i ponos svih mladih. Želim da poželim Neveni puno uspeha i sreće u daljem radu, da joj se zahvalim što je polazila Srpsku naprednu stranku ovog Božića i da poželim svima srećan Božić, srećan nam položajnik, da nam godina bude uspešna, puna napretka, puna uspešne dece. Brus inače je poznat po deci koje ostvaruju rezultate u sportu. Trudit ćemo se da ih bude još više, da pomažemo mlade i da bude što više zdravlja u zdravom telu, zdrav duh. Srećan Božić! Jedan mali znak pažnje. Hvala, pomozite, trebali. Evo, još je. Svim građanima opštine Brus, kao i svim članovima Srpske napredne stranke, bih ovom prilikom čestitao najradosniji hrišćanski praznik, rođenje Gospoda Isusa Hrista, da ove praznične dane u zdravlju, sreći i veselju provedu sa svojim najmilijima. Mir Boži, Hristos se rodi. Želim da uspešno vode našu opštinu, da imaju dosta uspeha, da imaju dosta kulturnih i sportskih manifestacija i puno soge u stranci. Pa u ovoj godini bih želela da sva situacija prođe oko koronavirusa i da možemo da imamo dosta više takmičenja nego prethodne godine. Mir Boži Hristu.